par reći o Helpu. Nakon toga reč ću preuzeti kolega Vojka Pilovanović, asistent na projektu koji je inače zadužen za realizaciju ovog projekta u Pirotu i koji će vam dati, što ja želim danas posebno da vam naglasim, jeste da je projekat podrška razvoju mikrobiznisa u Srbiji nastavak saradnje sa opštinom, odnosno gradom. Da smo do sada u Pirotu podržali 379 pojedinačnih korisnika i 3 kooperative i da je ovim projektom omogućeno još 30 grantova u 4. Pesma hvala. Ja bih sada zamolila kolegu Vojkana Milovanovića da krene sa svojim delom izlaganja kako... Vezano za uslove obaveze, šta se daje, ovde pa ćemo onda preći na objašnjavanje samog ovog formulara. Znači, u pitanju su donacije do 2000, odnosno oko 2500 eura u dinarskoj protivrednosti, ne dajemo novčana sredstva, vi tražite opremu koja vam je neophodna za rad, znači pričamo o osnovnim sredstvima, koja je, da kažemo, na višem stepenu procesa obrade, da nije primarno proizvod održava. Samo u slučaju da se ove identične ocene